الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. الله poslanik sam kaže da uzvišeni Allah džalalu poručuje i kaže: Allah će na sudnjem danu reći, hadis je dostojan, gdje su oni koji se voljeli u ime moje veličanstvenosti, danas kad drugog hlada u svoga nema, ja ću svoj hlad staviti. La ilaha illallah. Tuga, bol, čemer, jad, ljud se u svom grijehu znoja, znoja grijeha, znojnog griješenja, koji će biti na sudnjem danu, oni u vladu gospodara milostivog Allaha. Zato što su voljeli svoga brata muslimana, samo radi Allaha, ne zbog krvnih, ne zbog materialnih koristi. Ja tebe grlim, eto što, pa imat ću neki korist od tebe. Imaš neku vezu. Ne, to nije bratstvo. Nakon nas ne uči ni Allah, ni njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allah obećava da oni koji se voljeli u Allahovo ime, samo radi Allaha dželešanu, ne gledajući korist, a može doći korist, zašto ne ne? Da brata brata pomoli, a ne da ti to bude cilj. Salama, zagrljaja, porukice neke da pošalješ bratu, zoveš tako dalje i tako dalje. Osnovno ne znam po kome više šalje poruke. Zato su bratovi Allah salami kod muslimana. Bratkom njagi piće sestra, šta ima, ona udata. A Allah salam je normalna. On oženjen čovječe, ačko je sa putem interneta, mobitela, kamara žena. A što muslimani? Što kao la ilaha illallah? Znači, uzmaš čast. Znamo, braćo moja, svi, sestri islama, da čast jednog muslimana je svetija od Kabe, Bejtullah. Čast jednog muslimana je svetija od Bejtullah. Zato, pazimo se, draga moja braćo i sestre islama. Od Ebu Idrisa, da mu sada smiluje, bilježi imam Ahmed i hadis vjerodostojan, da je rekao: čuo sam Allahu poslanika li se nama gdje prenosteći riješi uzrećeno Allah Jelešanu, gdje Allah Jelešanu kaže: moja ljubav je zagarantovana onima koji se radi mene vole. Allah. Allah garantuje Allahu robe ljubav tebi i meni, ali moraš nekog voliti svom bratu muslimana. Pitam se večeras i mene, a i vas. U ime Allah, reci mi, koga voliš u ime Allah? Ako voliš ga u ime Allah, od sunneta poslanika li su nama, jes da mu kažeš da ga voliš u ime Allah? Koga voliš u ime Allah? Ili da koga voliš? Zbog nekakvi korist. I dalje kaže Allah Dželešanuhu: i moja ljubav je zagarantovana onima koji se radi mene, radi jedne za druge, žrtvuju. Žrtvuju se, pomažu se. Ne samo, braćo moja, znaš kakvi su selefi sahabi bili? Bilo im je teško kad brat musliman dođe i pokuca na vrata i kaže: ja imam potrebu. Ne, bilo mu teško. Već od brata islama jeste da ti prepoznaš da brat musliman ima potrebu i da prije nešto ti on dođe na vrata, tim već pomogneš. I dalje kaže Allah Dželešanu: i moja ljubav je zagarantovana onima koji se radi mene posjećuju. Ja, samo radi Allaha Dželešanu. Ako si, brate, večeras samo radi Allaha krenuo na ovo predavanje, Allah ti garantuje ljubav. Jer ćeš tomu brata, bit ćeš onog brata, tako da li, tako da. Alhamdulillah. Allah te voli. Allah garantuje svoju ljubav onima koji se vole, oni koji se pomažu i oni koji se osjećuju. To su tri stvari.
Vole se. Gledajte, znate kako ide jedno po jedno, subhanallah. Kako prelijepo hadijsku si. Vole se, e kada ga voliš, onda ga pomažeš ako treba pomoć i onda šta treće, posvećuješ ga. Radi gospodara, Allah je rešano. كتابك مهتدي.